Nakon višesatnog sastanka iza zatvorenih vrata, predsjedništvo Demokratske fronte i dalje neodlučno. Govora o ulasku u vlast i eventualnim koalicijama tvrde nije bilo, ali je bilo, kako kažu, argumentovanih razloga zbog čega trebaju imati učešće u vlasti. Umjesto konkretne odluke, predsjedništvo ove stranke odlučilo se na nešto lakši korak, a to je formiranje radne grupe koja će donijeti zaključke na osnovu kojih će odlučiti hoće li započeti potencijalne pregovore i eventualno formiranje vlasti sa svim parlamentarnim strankama. Mi ćemo sad na osnovu ove radne grupe koja je formirana, oni imaju zadatak da u jednom kratkom vremenskom razdoblju sumiraju ono što je bila diskusija, predlože zaključke i te zaključke će predsjedništvo DF-a donijeti odluku na prvoj narednoj sjednici koja će biti zakazana čim prije. Iako konačna odluka nije donesena, današnjom odlukom faktički otvoren je put da DF na kraju ipak uđe u vlast sa SDA i drugim strankama. No ukoliko dođe do koalicije sa nacionalnim strankama i DF bude dio te priče, to bi u konačnici značilo da će upravo ova stranka biti glavni krivac za razbijanje BH bloka. Uprkos optužbama mnogih iz ove stranke jasnog stava da je njihova jedina obaveza ona u kantonu Sarajevo. Jedina obaveza koju Demokratska fronta ima prema BH bloku je praktično u kantonu Sarajevo. I mi danas sa praktične političke strane, dakle BH blok u smislu formalnog funkcionisanja u političkom životu Bosne i Hercegovine je u vladi i skupštini kantona Sarajevo i naša obaveza prema BH bloku unutar skupštine i vlade kantona Sarajevo ostaje. Podsjetimo, nekoliko puta ranije i sam predsjednik DF-a Željko Komšić izražavao je nezadovoljstvo ranijom odlukom BH bloka da ostane u opoziciji. Komšić je isticao važnost učešća u vlasti zbog brojnih izazova sa kojima se država suočava. No hoće li na kraju doći do ove koalicije, trebalo bi biti jasnije u narednim danima i to nakon što glavni odbor SDP-a donese konačnu odluku o tome hoće li činiti vlast u Tuzlanskom kantonu. Ukoliko se odluče na taj čin, imaju punu podršku DF-a. A kada će Bosna i Hercegovina i entitet federacija konačno dobiti vlast, i dalje ostaje neizvjesno.